Dobar dan, ovo je Dnevnik. Evo što donosim. Nakon spektakularne pobjede košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine, svjetsko prvenstvo stepenicu bliže. Ponosni košarkaši, treneri, ali i građani. Na današnji dan prije 27 godina ispaljena granata na sarajevsku gradsku tržnicu Markale. Donosimo svjedočenja preživjelih žrtava. Za nekoliko dana počinje nova školska godina. I ove godine besplatni udžbenici za učenike osnovnih škola, ali ne u svim kantonima. Broj poginulih u sukobima u Tripoli u glavnom gradu Libije povećan na 32, povrijeđeno 159 osoba. Prava košarkaška poslastica i senzacija godine odigrala se u sportskoj dvorani Mirza Delibašić. Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine u okviru kvalifikacija za svjetsko prvenstvo srušila je moćnu Francusku s Gobertom i Fournierom na čelu, rezultatom 96:90. Francuzi nisu uspjeli opravdati ulogu favorita jer je sinoć uslijedila partija iz snova domaće selekcije. Iako su ih mnogi precrtali prije početka meča, Zmajevi su fantastičnom borbenošću stigli do pobjede protiv Francuske. Da rečem, gospod, da smo razmolili svima koji su sumnjali u nas, bili mi jako mnogo na prvim utakmicama. Ipak je to bilo prva naša zvanična utakmica, da smo svi ovako zajedno, sad smo napokon pokazali da znamo da košar i pošutjali sve te koji su pričali protiv nas. Pa boost, strašan, ono, gura nas, da smo vidjeli da možemo, jel, jer ono protiv Crne Gore izgledalo smiješno, svi smo bili, iskreno svi smo ono, sram nas je bilo. Došli smo, gledali smo video crveni svi, ja gledam, ono, gledam Juku igra tamo u NBA-u, ono, vidiš čovjek, sramota ga, gledat ovo, Musu, mene, sve nas je bilo sramota. No izabrani. Poslije izuzetno teškog pada u drugoj četvrtini vrace protiv ovakve reprezentacije, zaigrati onako i pogotovo u svetoj četvrtini, ja se ne sjećam, znam da sam dao vrlo malo poena. Tako dobro odigra, to pokazuje da smo mi hem inteligentna stvorenja, hem onako kao što već govorimo stalno, da smo izuzetno talentovani. Pobjeda Zmajeva protiv tima čiju okosnicu čine iskusni NBA igrači i košarkaši Real Madrida izazvala je veliki odjek u regiji, pa su mnogi mediji iz komšiluka istakli kako se radi o pravoj senzaciji. Sport klub ocjenjuje kako su ljubitelji košarke imali priliku da prate blago rečeno lud, ali više nego uzbudljiv meč. Mozart Sport poseban fokus stavlja na izjavu selektora Bečiragića, koji je kazao da su košarkaši Bosne i Hercegovine ovaj put pokazali da su inteligentna bića. Dnevnik HR navodi kako se sinoć u Sarajevu dogodila košarkaška senzacija godine. A nije mala stvar kada vam se naklone i Amerikanci. Američka televizija NBC jedan je od brojnih stranih medija koji su izvijestili o velikoj pobjedi košarkaške reprezentacije naše zemlje nad Francuskom, jednom od najboljih selekcija na svijetu. Građani naše zemlje zadovoljni su rezultatom koji je postigla Bosna i Hercegovina u sinoćnoj utakmici. Poručuju da košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine i tekako zaslužuje odlazak na svjetsko prvenstvo. Bolje nismo igrali ko što smo već sinoć igrali. Stvarno smo igrali ono pravo. Dobro. Gledao jesam, drago mi da su pobijedili. I puno što kaže, puna mi duša. Kad ja vidim da su pobijedili. Ja sam oduševljen. Ovo je zemlja koja ima veliku košarkašku tradiciju. I to je velika radost za sve ljude sa teritorije bivše Jugoslavije kad se pobjede neka jaka reprezentacija kao Francuska. I normalan čovjek se raduje tome. To je pobjeda te jugoslovenske škole košarke koja nije zaboravljena. I hvala Bogu, ovdje u Sarajevu nas igra dobra košarka i u celoj Bosni. Evo, hoćemo li otići na svjetsko prvenstvo? Pa ja bih voleo da se plasirate. Ja sam iz Srbije, ali volim uvijek Bosnu rado da navijam kad pobedi. Ja delim radost sa vama, zašto ne bi? Ženska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine danas je na Vlašiću započela završni dio pripreme do 1. oktobra. Na današnji dan, prije 27 godina, od minobacačke granate ispaljene s položaja Vojske Republike Srpske na Trebeviću, ubijene su 43, a ranjene 84 osobe. Minobacačka granata, ispaljena iz pravca Trebevića, eksplodirala je kod sjevernog ulaza u sarajevsku gradsku tržnicu. Time su srpske, vojne, policijske i paravojne formacije počinile još jedan u nizu stravičnih zločina u ratu vođenom u Bosni i Hercegovini od 1992. do 1995.
Amerisa Ahmetović je sa 16 godina bez svoje volje odrasla i postala zrela osoba. Ona današnji dan u kojem je ostala bez noge, kaže, živi godinama unazad. To je jedan nedostatak za čovjeka, znači da se mora nastaviti boriti kroz život, kroz sve prepreke koje ga naravno očekuju i koje sam prošla, mora i se vlada da nastavi da se uhvati u koštac sa ovim svijetom. Kobnom danu svjedočila je i Šefika, koja je tog dana u bolnici čekala odlazak na operaciju u Italiju. Vidjela sam veliki, mnogo auta je dovučeno, gdje su iz auta izvlačili sve tijela, bez ruku, bez nogu. Djevojka je izvučena, znači bez glavi, tako je dovučena u autu. To nikad zaboraviti ne mogu. Građani Sarajeva koji su toplog augustovskog dana pred sami kraj ljeta došli na tržnicu da kupe osnovne namirnice, ugradili su sebe u državnost Bosne i Hercegovine. Svaki 28. august posebno je tužan dan. Na današnji dan na ovom mjestu poginule su 43, a ranjene 84 osobe. Iako je prošlo 27 godina od tog kobnog događaja, sjećanje je još uvijek svježe. Ovdje treba samo doći, šutiti, pručiti fatihu, pokloniti se ovim ljudima koji su tu stradali, opet kajem nevini, samo iz razloga jer su htjeli da kupe porodici, da, ko što je rekla Šefika, da kupe kilu paprika, litar ulja, šta ja već ne znam. Vrlo je bitno da svjedočimo. Znači, jako bitan segment jeste da ljudi koji su preživjeli ovo, njihove porodice, znači porodice ubijenih, da dođu i svjedoče onome što se desilo. Mi nismo lutke, mi smo živa bića. Mi smo tu izgubili dijelove tijela, svoje najmilije. Svaki dan treba podsjećati djecu. Svaki dan djeci govoriti šta je bilo, šta se desilo i da se nikada više nikome ne desi. Za zločine počinjene u Sarajevu koji obuhvataju granatiranje Markala, na doživotnu zatvorsku kaznu osuđen je Stanislav Galić, komandant Sarajevsko-romanijskog korpusa vojske RS-a. U presudi Galiću iz novembra 2006. godine navedeno je da taj incident predstavlja primjer granatiranja gdje su civili namjerno ciljani. Brojni građani, zvaničnici Sarajeva i Bosne i Hercegovine, rodbina i prijatelji, polaganjem cvijeća, minutom šutnje i učenjem fatihe, prisjetili su se Sarajlija koji su ubijeni na današnji dan na Markalama. Ovaj zločin je bio razlog od počinjanja prve faze NATO bombardovanja od 30. augusta do 1. septembra. Stručnjaci, koji su kasnije svjedočili u haškim procesima, potvrdili su da je granata ispaljena na tržnicu 28. augusta 1995. godine, proizvedena u srbijanskoj tvornici Krušik u Valjevu 1993. godine. Danas smo se okupili sa bolom i tugom, sjećajući se na stradanje građana Sarajeva. 27 godina obilježavamo od stradanja 43 građana, 84 građanke i građani koji su lakše i teže povrijeđeni. Ubijanje građana Sarajeva tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu 92. 95. godina je bilo učestalo, bilo je intenzivno u kontinuitetu. USKOK je na temelju krivičnih prijava donio rješenje o provođenju istrage protiv petero hrvatskih državljana uhapšenih zbog sumnje u pranje novca i zloupotrebe u trgovini prirodnim plinom, a na štetu hrvatske naftne kompanije INE. Neslužbeno uhapšenima je blokirano više od 100 miliona eura, koliko se procjenjuje da je i šteta koju su navodno počinili INI. Danas je u USKOK-u ispitan uhapšeni direktor trgovine prirodnog plina i predsjednica uprave kompanije Plinara s osječkog područja, kao i otac direktora sektora za plin, inače penzionir. Na njegovom računu pronađeno je više od 60 miliona eura, što je uzbunilo poreznu upravu i druga nadležna tijela da pokrenu istragu koja je trajala gotovo 2 godine.
Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da sporazumom Beograda i Prištine o odustajanju od izdavanja ulazno-izlaznih dokumenata za građane dviju zemalja, Srbija je uspjela da izvuče najbolje moguće. Vučić je naglasio kako je s kosovskim premijerom Albinom Kurtijem postigao usmeni dogovor. Politički analitičar iz Beograda, Dušan Janjić, smatra kako je ovo tek mali korak, ali da su pred građanima naredna dva mjeseca puna neizvjesnosti. Nama je najavljeno, nama koji živimo u Srbiji i onima na Kosovu, da će nam i ceo septembar biti neizvestan. Znači, Vučić ima neke informacije koje za sad niko ne demantuje, da se navodno od 1. oktobra, on je s tim izašao pre par mjeseci, sprema nekakva oluja. Na samom terenu vi imate opet nešto drugo. Imate NATO koji vrlo predano radi svoj posao. Ja se nadam da i obaveštajne službe NATO zemalja rade svoj deo posla. Oni su u potrazi za onima koji bi eventualno mogli izazvati ne političke demonstracije, nego oružane sukobe. Ima tu mali finesa oko tog sporazuma. Srbija ipak, nakon što će svaki građanin Kosova, Republike Kosova, ući u Srbiji, oni opet će nastaviti da kao daju neki papir koji će ostati tu kod njih u policiji, da ne priznaje državu Kosovo, ali će građani Kosova moći da putuju sa ličnim kartama Republike Kosova unutar Srbije. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da nije svijet ono što određuju SAD i Evropa. Oni misle da mogu uređivati svijet što je prošlo, rekao je Dodik novinarima na Manjači, upitan da prokomentariše posljednje izjave ambasadora SAD-a u Bosni i Hercegovini Michael Murphy-a. On kaže da se kandiduje na izborima jer narodu nudi ideju slobode i države, što, kako je naveo, stalno osporavaju zemlje Zapada. Ne kandiduje se u Americi. Ja nisam kandidat za američke izbore, niti mi to zanima. A on nek vodi računa o svojim izborima, ne o našim izborima. Zašto? Nigde ne piše u zakonu ni ustavu da je to zabranjeno kad jedna sila. To što oni misle da on mogu da određuju svijet, polako i to prolazi. Nije svijet sve ono što je Amerika i što je Evropa. To njih treba uvažavati, ali je veoma pokvareno strane tako i govoriti tako nešto. On sam izmisle sankcije, onda kaže kao mene treba da bude sramota, ja sam kandidovan, nisam. Pa ja sam kandidovan zbog njih, a ne da ovom narodu ovdje ponudim upravo tu ideju slobode i države koju on nama stalno usporavaju i pokušavaju putem raznih podmetanja, neistina, sankcionisanja, udaljavanja, kažnjavanja, bombardovanja sa siromašnim uranijom da to spriječe. Naravno da neće moći. Specijalni predstavnik Evropske unije za pitanja regiona Zapadnog Balkana Miroslav Lajčak smatra da Unija trenutno nema strategiju šta da radi sa ovim regionom. Lajčak je u obraćanju učesnicima inicijative međuparlamentarne saradnje Zapadnog Balkana o temi stabilnost i odnosi sa Evropskom unijom, perspektive iz parlamenta, rekao da je proširenje alat Evropske unije, te da je u pristupne pregovore potrebno što prije uključiti sve zemlje Zapadnog Balkana. Rusija je nastavila s napadima na Ukrajinu, a posljedice napada tokom vikenda očigledne su u gradovima Slavjanski i Kramatorsk. Nakon napada ruskih snaga oštećena je pruga u Kramatorsku blizu željezničke stanice. U Slavjansku su tokom napada oštećena naselja. Ruske zračne snage pogodile su i radionicu u tvornici u ukrajinskoj regiji Zaporožje, gdje su se popravljali helikopteri. Ministarstvo odbrane Ukrajine također je saopćilo da su ruske snage uništile skladišta goriva u ukrajinskoj regiji Dnjepar, koja su opskrbljivala ukrajinsku vojsku. Njemačka ministrica vanjskih poslova Annalena Baerbock izjavila je da će Ukrajini pružati vojnu i financijsku podršku koliko god to bude potrebno. Broj poginulih u sukobima u Tripoli, u glavnom gradu Libije, povećan je na 32, saopštile su vlasti. Povrijeđeno je 159 osoba. Bolnice i zdravstveni centri na meti su od ranih jutarnjih sati, navodi se u saopštenju. Iz ministarstva pozivaju sukobljene strane da zaštite zdravstvene ustanove, hitne centre i vozila hitne pomoći od oružanog sukoba, dok se borbe intenziviraju. Ministarstvo obrazovanja objavilo je da zbog sukoba je otkazalo maturske ispite. Do nasilja je došlo tokom vojnog grupisanja snaga povezanih s dvojicom premijera, s obzirom na to da i jedan i drugi tvrde da imaju vlast u glavnom gradu.
Dva ratna broda američke mornarice ušla su u tajvanski Moreus, što je prvi američki pomorski tranzit plovnim putem od kada su pojačane napetosti na američko-kineskoj relaciji. Američke krstarice sa raketama putovale su kroz vode u kojima se primjenjuje slobodna plovidba i preletanje na otvorenom moru u skladu s međunarodnim pravom, navodi se u saopćenju američke 7. flote u Japanu. Rečeno je da je tranzit u toku i da do sada nije bilo uplitanja stranih vojnih snaga, no kineska vojska ipak je pojačala borbenu gotovost kako bi spriječila bilo kakvu provokaciju. Puno je promjena, najvećim dijelom izuzetno negativnih, koje planeti donose klimatske promjene. Polarne ledene ploče tope se, a nivo mora raste. U nekim regijama sve češće dolazi do ekstremnih vremenskih uslova i kiša, a u drugim sve intenzivniji toplotni valovi i suše. Bosna i Hercegovina iz godine u godinu, posebno u junu, julu i augustu, trpi intenzivne valove topline čije su posljedice suše, ali i sve češće i sve teži šumski požari. Priča Kenana Čosića. Država, poslovično nespremna za požare, iz godine u godinu sve teže izlazi na kraj s vatrenim stihijama koje čine sve veće štete. Na sreću, bez ljudskih žrtava, ali sa uništenim značajnim biljnim i životinjskim fondom, često endemskim. Tako je bilo i ovog ljeta. U periodu najviših temperatura gorilo je oko Trebinja, Neuma, Jablanice, Konjica. Posebnu pažnju izazvao je požar u Parku prirode Blidinje. Požar je bjesnio danima i zahvatio stotine hektara šume. Evo ga, ljuljaj! Ljuljaj! Kad gledamo realno, odnosno realno istinito, nije bio ovaj ljudski čimbenik, što obično bude tamo piromani po Hrvatskoj ili negdje. Kod nas je to bio grom i planinari iz područja Pločno i GSS su to ugasili taj dan kad je bio planinarski skup, ali je ostao neki panj, malo više se zagorio bio i onda je došao vjetar i to je raširilo i sad gdje je bila omaška, to nije moje da ispitujem zašto je se to čekalo dva dana. Tada je spriječeno znači, da to ide u duboku šumu u Munjiku, vidite po ovome obrazu gore, a otišao jedan dio koji je više carika, odnosno nekakva vrsta korova, jel, ali iako su to isto velike štete. Po onome što znamo do sad, nije procijenjeno da su vještaci odradili, ali otprilike je sam trošak kanadera, helikoptera i tako svih tih pripremnih radnji, odnosno svega ono što se odradilo 8 dana, više od miliona. Jasno mu je da klimatske promjene čine svoje, ali smatra da je i puno drugih faktora, prije svih neodržavanje i neobrađivanje zemljišta. Za nedostatak modernije opreme za gašenje te kanadera, krivi politike. Nije po meni pitanje novaca, ako se mogu kupiti nova auta, svi to znamo, i tako dalje, dizati ove plaće, to je osnovno žuganje, ali evo, to se događa. Znači, samo nema volje, ja to ne mogu razumjeti, a i oni koji se bave zaštitom, znači civilnom i svom drugom i vatrogasnom, čudi me kako ne rade te pritiske pod navodnim znacima ili na vladu. Nije Bosna i Hercegovina toliko siromašna, pogotovo kad gledate šta Evropska unija daje, svi ovi fondovi, IPA, ovi, oni i tako dalje, na kojim smo mi sve, nature i sve drugo što bi trebalo zaštićivati ovu. Mi bi mogli lako dobiti tim tenderima, lako, ako bi radili. Uticaj klimatskih promjena vidljiv je širom Europe i svijeta, kako kroz sve češće i užasnije požare, tako i kroz suočavanje sa učestalim, težim i dugotrajnim sušama koje utiču, između ostalog na smanjenje nivoa vode u rijekama, ali i nivoa podzemnih voda, a što usporava rast stabala i usjeva, te olakšava izbijanje šumskih požara. Češće i teže suše rezultirat će dužim sezonama požara koje će biti sve razorniji, pogotovo u sredozemnoj regiji, pokazala su istraživanja. Iz civilne zaštite općine Prozor Rama navode da je ljudski faktor najčešći uzrok. Kad se tome još dodaju ove iznimno visoke temperature, onda su, čini mi se, požari neizbježni. Na prvom mjestu ja bih stavio neodgovornost ljudi koji su prema prirodi, prema tim društvenim, prirodnim bogatstvima neodgovorni. Jako neodgovorni, ja često puta apeliram na sve ljude da se ponašaju malo odgovornije, pogotovo kad su u pitanju visoke šume, borove i jelove, tako da se izbjegnu te katastrofalni požari. Mislim da su štete ogromne i neprocjenjive u ovom dijelu Blidinja, jer tu gorila visoka šuma. I Svjetske organizacije za zaštitu prirode upozoravaju da je toplinski udar koji je zahvatio Europu ove godine ogromna opasnost za dodatno širenje vatre i nove šumske požare.
Ako se sadašnji trendovi nastave, doći će do razornih dugoročnih posljedica na ljude, divlje životinje i klimu. Profesor geografije Vedran Zubić poručuje da su za nastanak šumskih požara ipak najodgovorniji nemarni ljudi. Tu je dodaje i vjetar koji je odgovoran za širenje požara. Što se tiče ovih ekstremnih temperatura, mi još uvijek nemamo one ekstremne temperature koje smo imali ili koje smo ranije mjerili u Mostaru. Nije baš to do te mjere da povećanje tako naglo temperature, kao što se hoće reći u klimatskim promjenama, izaziva toliko požara. Mislim da više je to naš nemar, naše loše djelovanje, ili ako hoćete, loša reakcija na požar. Zaključuje da Bosna i Hercegovina nije nespremna samo za borbu protiv požara, nego za sve, od poplava, više snijega, preko padavina, pa do požara. Razlog je nedostatak sistemskih rješenja. A nova školska godina u Bosni i Hercegovini je na pragu. Roditelji kupuju pribor i pripremaju djecu za školu. Novina je da za područje kantona Sarajevo svi udžbenici su besplatni od 5. do 9. razreda. Ostalo zavisi od kantona do kantona, od opštine do opštine. U Republici Srpskoj svi udžbenici su besplatni od 1. do 4. razreda. Jovanka Nina Todorović. Muzička kultura, Selma Perović. Amila je majka djevojčice koja sada ide u 4. razred. Pripada opštini Novo Sarajevo i, kako kaže, novac za knjige im je obezbijeđen zaključno sa 4. razredom. Upravo smo došli da uzmemo udžbenike, ćerka polazi 4. razred. Došli smo da uzmemo knjige, cveske, pernice, sve na ovo što treba. U našoj općini da, moramo kupiti, ali će općina refundirati pa novac. Prodavači u knjižarama tvrde da su i oni još zbunjeni. Ne znaju kako je sve dogovoreno, pa tako roditelji i učenici najviše kupuju pribor. Malo više roditelji kupuju pribor iz razloga što su udžbenici dosta dijele ove godine. Tako, isto tako po općinama će se subvencionirati udžbenici samo da se kupe. Udžbenici donese račun općine i subvencionirat će te udžbenike. Tako da dosta više novca ostalo za pribor, školske ruksake, sveske, sve vezano za školu ostalo. Inače, vlada kantona Sarajevo omogućila je besplatne udžbenike za 20.000 osnovaca od 5. do 9. razreda. Vrijednost ove nabavke je 4 miliona maraka. Školska godina u kantonu Sarajevo počinje 1. septembra i škole trenutno rade završne pripreme u smislu prostorija, prostora i u toku je stručna edukacija radnika u obrazovanju. Pripremamo se i za kurikularnu reformu, a isporuka udžbenika po dinamici ide onako kako smo i planirali. Tako da će učenici od 5. do 9. razreda imati osigurane udžbenike u osnovnoj školi. Većina kantona krenula je ovim primjerom u zavisnosti od toga koliko novca su mogli izdvojiti. Tako za roditelje u HNK ove godine je olakšica u tom smislu, jer su po prvi put osnovcima osigurani besplatni udžbenici. Kad smo analizirali tu problematiku, a u okolnostima u kojima se nalazimo, rodila se ideja i vidjelo se u konzultacijama na sjednici vlade da je moguće ove godine krenuti u jednu aktivnost koja do sad nije provođena na takav način, a to je da za sve učenike u našoj županiji, dakle njih negdje 16.195 čini mi se, da svima njima od 1. do 9. razreda se osiguraju besplatni udžbenici. Vlada USK je planirala 350.000 maraka za nabavku besplatnih udžbenika za učenike od 1. do 4. razreda. Kada su u pitanju viši razredi, besplatni udžbenici za socijalne ugrožene učenike, Almin Hopovac, ministar obrazovanja, kaže da je vlada isplanirala sredstva. Ono što smo uradili jeste da smo priveli proceduru javne nabavke do kraja, donijeli odluku o najpovoljnijem ponuđaču i ostaju nam još neke tehničke stvari da riješimo. Ja se nadam da će u prvoj sedmici mjeseca septembra, odnosno početka školske godine, u saradnji sa dobavljačima, naravno onima koji su prošli proceduru javne nabavke, da ćemo na vrijeme isporučiti udžbenike djece od 1. do 4. razreda. I u Republici Srpskoj sistem dodjele besplatnih udžbenika nije ujednačen. Ipak, odlukom vlade Republike Srpske, svi učenici od 1. do 4. razreda u novoj školskoj godini dobit će besplatne udžbenike, za što je izdvojeno 4,5 miliona maraka. Obezbijeđene udžbenike imaće i đaci osnovnih škola koji su pobjednici republičkog takmičenja, kao i dječaci i djevojčice od 5. do 9. razreda, koji su treće i naredno dijete po redu rođenja u višečlanim porodicama. To finansira vlada Republike Srpske. Što se tiče lokalnih zajednica, i tu imamo sad i oni daju neke besplatne udžbenike, daju besplatan pribor za djecu koji ispunjavaju određene uslove.
imate u Republici Srpskoj, recimo određeni kao što je Banja Luka, gdje djeca imaju besplatne udžbenike od 1. do 9. razreda. Kada se sagleda situacija, različito je na području cijele Bosne i Hercegovine. Zajedničkih usaglašenih politika nema. Ipak pozitivno je da su svi krenuli u pravcu olakšica prema roditeljima čija djeca kreću u školu. Uzmeli se u obzir da osnovni paket za školu je više od 250 maraka, svaka pomoć je dobro došla. Iz kantona Sarajevo navode da je plan da svi osnovci imaju besplatne udžbenike. Mi smo također vidjeli u proteklom periodu da su i određene opštine u kantonu Sarajevo krenule tim primjerom i da su također nabavili udžbenike za učenike od 1. do 4. razreda. Tako da smo zaista sretni što su i opštine krenule tim putem. Mi smo planirali i tu nabavku uraditi za iduću godinu u budžetu kantona Sarajevo, ali evo, drago mi je što su pokazali dobru volju, što su krenuli tim putem, izdvojili sredstva i našli način kako da realiziraju ovu nabavku. U Bosni i Hercegovini nastava počinje 1. septembra. Besplatni udžbenici za učenike osnovnih škola na području cijele Bosne i Hercegovine trebalo bi biti dio politika svih u Bosni i Hercegovini, a u ostalom osnovno obrazovanje u našoj zemlji je obavezno, smatraju naši sagovornici. Kada se sagleda da su cijene drastično porasle, roditeljima dodatno otežava loš sistem u pojedinim školama, u kojem svake godine predmetni nastavnici biraju različite knjige različitih autora, zbog čega je čak u jednoj školi često nemoguće kupiti polovne knjige od starije generacije. Dnevnik je završen. Ne propustite ni pregled dana koji je na programu odmah nakon marketinga. Hvala za pažnju.